Jedan od važnijih datuma za našu školu, ako ne i najvažniji, jeste svakako 12. april, kada obeležavamo Dan škole. Ove godine upriličili smo svečanu akademiju, koja će se održati 12. aprila u utorak u sali Kulturno-obrazovnog centra sa početkom 18 časova. Ovom prilikom pozivam sve da nam se pridruže, da uveličaju našu proslavu, da uživaju u programu koji smo spremili, koji je zaista interesantan i zanimljiv. Takođe, ovo je i prilika da pokažemo svoju humanost i solidarnost, jer ćemo putem dobrovoljnih priloga pokušati da prikupimo novčana sredstva kako bi učenik naše škole Aleksa Čavić mogao da ode na neophodnu hirušku intervenciju. Još jednom pozivam sve, čekamo vas 12. aprila u sali Kulturno-obrazovnog centra sa početkom 18 časova. Dobro nam došli.